Akcija besplatnih lekarskih pregleda Ministarstva zdravlja nastavljena je ovog vikenda u opštoj bolnici i Domu zdravlja Leskovac. Građani su bili u prilici da besplatno bez zakazivanja obave ultrazvučni pregled abdomena, mamografski pregled i laboratorijske analize krvi na tumor markere. Priliku da besplatno obavi neko od ova tri pregleda iskoristilo je juče 662 građana. Opštu bolnicu Leskovac posetio juče i državni sekretar Ministarstva zdravlja profesor dr. Berislav Vekić. Akciju besplatnih preventivnih lekarskih pregleda sprovodimo na teritoriji cele Republike Srbije. Mogu da istaknem jedan izuzetno veliki odziv građana Leskovca za preglede koje danas organizujemo. Imali smo do 1 sat preko 230 laboratorijskih analiza, 170 ultrazvučnih pregleda i 54 mamografska pregleda. Kompletni pregledi sprovode se i u opštoj bolnici i domu zdravlja i tu je izuzetna organizacija menadžmenta ove dve institucije, rekao je profesor dr. Berislav Vekić, kome je ovo za mesec dana druga poseta Leskovcu. Ističem još jedan put jedan uspešan potez menadžmenta kako opšte bolnice, tako i Doma zdravlja Leskovac, velikom odzivu građana koji su se odazvali da upravo u akciji preventivnih pregleda predupredimo neka ozbiljnija obolenja, neke komplikacije ozbiljnih obolenja, jer znate da upravo imamo izuzetno visoku incidencu kako iz kardiovaskularnih, tako i iz malignih obolenja. Direktor Leskovačke opšte bolnice Nebojša Dimitrijević istakao je da su se pregledi vršili u strogo kontrolisanim uslovima s obzirom na epidemiju boginja od kojih su obolele i neke medicinske sestre, odnosno da su pacijentima na ulazu u bolničku zgradu deljene maske. On se ovom prilikom zahvalio državnom sekretaru Ministarstva zdravlja profesoru Vekiću što je po drugi put u poseti našem gradu i što može da se na licu mesta uveri kako teče akcija besplatnih preventivnih lekarskih pregleda koja je organizovana na dve lokacije. Mogu da kažem da se iz meseca u mesec broj pacijenta, odnosno naših sugrađana koji dolaze na pregled povećava, što nam je jako drago, i samim tim se ispostavlja da je ova akcija ministarstva koja je pokrenuta pred meseci bio jedan pravi pogodak i da su pacijenti koji kod nas dolaze prezadovoljni time. Ja se samo njim izvinjam ovde jer je stvarno velika gužva, mi ne stajemo, počeli smo u 8, zvanično radimo do 16 časova, ali niko od pacijenta neće biti vraćen u drugu dana, završit ćemo sve preglede. Najveće interesovanje i najveće gužve bilo je na ultrazvučni pregled abdomena 338, zatim test tumor markerom 264 i za mamograf gde je zbog ograničenih kapaciteta pregledano 60 žena, a naknadno je zakazano još 45 pregleda. Iz Ministarstva zdravlja je najavljeno da će ova akcija biti nastavljena i u narednim mesecima. Na dnevnom redu sutrašnjeg zasedanja Gradske skupštine naći će se predlog odluke o izmjeni i dopuni odluke o socijalnoj zaštiti građana na teritoriji Leskovca, kao i programi rada sa finansijskim planovima Centra za socijalni rad, Narodnog pozorišta, muzeja, biblioteke, Istorijskog arhiva Leskovačkog kulturnog centra, Doma kulture Roma i kulturnih ustanova u Vučju, Grdelici, Pečenjevcu, Brestovcu za 2018. godinu. Odbornici lokalnog parlamenta razmatraće i program rada ustanove za sport i fizičku kulturu Sportsko-rekreativnog centra Dubučica, kao i finansijske planove apoteke Leskovac i Doma zdravlja za tekuću godinu. Između ostalog, odlučivaće se i o planu i programu rada službe van institucionalne zaštite ustanove za odrasle i starije i na dnevnom redu naći će se i izveštaj o radu Fonda za zaštitu životne sredine i predlog programa korišćenja sredstava budžetskog fonda za razvoj poljoprivrede, razrešenja i imenovanja. Na teritoriji opštine Bojnik počelo je asfaltiranje puteva. Prvi čovek opštine Bojnik sa saradnicima danas je obišao radove na deonici puta Donje Konjuvce-Dubrava. U budžetu opštine Bojnik za 2018. godinu predviđeno je preko 70 miliona dinara za putnu infrastrukturu. Koristim priliku da građanima opštine Bojnik ukažem na to da evo sada je već mesec januar, a mi smo krenuli sa asfaltiranjem novih ulica na teritoriji opštine Bojnik. Ko je bio na posljednjoj sednici Skupštine opštine Bojnik mogao je da čuje da je u budžetu naše opštine za 2018. godinu izdvojeno više od 70 miliona dinara koji će biti utrošeni, znači, na asfaltiranje naših ulica i puteva na teritoriji opštine, što ja verujem da će to biti tako u celosti i ispoštovano. U toku su radovi na deonici puta Donje Konjuvce-Dubrava u dužini od 720 metara i 3 metara širine.
Vrednost investicije je oko 5 miliona dinara, izvođač je preduzeće Vodogradnja iz Pukovca, rekao je prvi čovjek opštine Bojnik Nebojša Nenadović. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović potpisao je ugovor za izvođenje radova na izgradnji sekundarne vodovodne mreže u Vučiju sa Zoranom Njegovanovićem ispred izabranog izvođača radova, preduzeće telekomunikacija d.o.o. Blace. Vrednost radova koji će biti završeni za 4 mjeseca je 17 miliona dinara i predstavlja deo projekta Evropskog partnerstva za opštinama gdje Evropska unija ulaže 70, a grad Leskovac 30% sredstava. Kako je kazao gradonačelnik Goran Cvetanović u obraćanju novinarima, cilj projekta je stavljanje u funkciju nove vodovodne mreže i dovođenje zdrave pijeće vode do novih korisnika, tako da će izgradnjom nove sekundarne vodovodne mreže više od 300 domaćinstva prvi put dobiti kontrolisanu pijeću vodu. Time će se znatno poboljšati životni uslovi, olakšati život i unaprediti opšti higijenski uslovi za sve stanovnike Vučija, jer na postojećoj vodovodnoj mreži koja je rađena pre 40 godina dolazi do kvarova, gubitka i zastoja u vodosnabdevanju. Ugovoreni radovi podrazumevaju postavljanje sekundarne vodovodne mreže u dužini od 6 km 450 metara, a vrednost ugovora skoro 17 miliona dinara. Kada je reč o vodosnabdevanju na području Vučija i okoline, u prethodnom periodu izgrađen je dovod od Barija do rezervara u Vučiju, zapremljen je 3000 metara kubnih. Primarni cevovod od rezervara kroz naseljeno mesto Vučije do fabrike u Poreću, krak cevoveda prema Nakrivnju i prema Čukljiniku. Izgradnjom sekundarne mreže naselje Vučije će kompletno biti pokriveno vodovodnom mrežom. U Vučiju je urađeno dosta toga, od kupališta na Vučijanci, očišćeno i prošireno korito reke, otvoren uslužni centar, da bi građani mogli da sve svoje potrebe završavaju u Vučiju, što znači skrivećivati i njihovo vreme koje je trošeno na putovanja, ali i novčana finansijska sredstva. Renovirani dom kulture, proširena ulična rasveta, osvetljeni kako centralni park, tako i park kod Vile Teokarović, urađen sam centra Vučja gde je izrađen kružni tok. Preduzeće telekomunikacija d.o.o. Blace, koje posluje već više od 30 godina na sistemima gasa, vode i telekomunikacije, je ostvarilo odličnu saradnju sa lokalnom samoupravom, a po rečima Zorana Njegovanovića, pored Beograda, Leskovac je uz Kruševac i Požarevac najveće gradilište. Evo, moram vas obavezati da je ovo nama već 6. ugovor na području grada Leskovca. Pored mojih partnera i konkurentskih firmi koje su također masa njih prisutna na ovom području, ja moram stvarno da kažem da je, pošto mi radimo na čitavoj teritoriji Srbije, pa i deo Crne Gore, Makedonije i Bosne i Hercegovine, da su se izdvojila 3 grada u kojima se najviše investira u infrastrukturu. Ne bih želio da pominjem Beograd jer je to ipak glavni grad, ali od svih ostalih gradova, znači tu je Leskovac, tu je Kruševac, tu je Požarevac, u kojima mi maltene godišnje imamo po par ugovor. Da li iz sektora telekomunikacija, da li iz vode, da li iz direktno preko grada ili preko vodovoda. Dakle, ovdje se očito i kad dolazimo primijeti da ima postoje i da će očito biti mnogo više značajnih promjena. Mislim da stvarno rukovodiocu grada i gradonačelniku želim uspjeh u budućem poslu. Što se tiče građana Vučija, ovo će da bude obavljeno za 4 mjeseca. Izgradnja sekundarne vodovodne mreže u Vučiju deo je programa Evropskog partnerstva sa opštinama, a projekat je preliminarno odobren januara 2016. godine, ali je tada preostalo da se sa Ministarstvom financija definiše budžet projekta, dodao je gradonačelnik Cvetanović. Ugovor sa donatorom potpisan je maja 2017. godine, vrednost projekta u evrima 258.696,50 evra. Kako projekat finansira Evropska unija, odabir izvođača radova je sproveden po prag procedurama isključivo u skladu sa zakonodavstvom Evropske unije. I na tom faktički projektu, odnosno po tom sistemu Evropske unije, prag ste vi kao firma telekomunikacije Blace dobili ovaj posao.
Sva ulaganja u Vučje i okolinu govore, kako je istaknuto na konferenciji za novinare u kabinetu gradonačelnika Leskovca, da lokalna samouprava nikako ne zanemaruje okolinu grada i stanovnike. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović sa saradnicima obišao je završetak radova na rehabilitaciji opštinskog puta Gornja Jajna – Bunovški Čifluk, u koji je uloženo 20 miliona 200.000 dinara. Vrednost ovog ugovora sa izvođačem radova ABM Putogradnjom d.o.o. Mramor Merošina je 20 miliona 200.000 dinara. Sredstva za realizaciju obezbedili su Republika Srbije, Ministarstvo privrede kroz projekat podrška razvoju poslovne infrastrukture u iznosu 10 miliona i grad Leskovac sa 10 miliona 200.000 dinara, a odnosi se na rehabilitaciju 2,5 km puta. Trenutno su izvode radovi koji se sastoji izradi bankina, završili su radovi na mašinskom iskupu odvodnih arkova i izradi asfaltnih slojeva na kolovozu. Radova se izvode na osnovu projekta javnog preduzeća Direkcije za urbanizam i izgradnju, na osnovu rešenja overi glavnog projekta. Gradonačelnik je najavio i predstojiće radove na infrastrukturi s obzirom da vremenski uslovi to dozvoljavaju, a reč je ulici Cara Dušana i rehabilitaciji opštinskog puta Leskovac most na Južnoj Moravi. Imam najavu još dva projekta koje kreću faktički odmah. Isto ova firma kreće sa rehabilitacijom pet ulica u strogom centru grada, to je ulica Cara Dušana, što znači da već možemo za, direktor direkcije rekao za 10 dana, ja mu kažem za 3-4 dana već mora da krene, pošto vremenski uslovi to dozvoljavaju. I isto projekat kao što je ovaj, to je podrška razvoju poslovne infrastrukture Ministarstva privrede i grad Leskovac na rehabilitaciji opštinskog puta deonica Leskovac Moska Južnoj Moravi, dužina 6,6 km. Investicija vredna 56,5 miliona dinara, to znači od Leskovca, od dela pruge, pa kroz Bogojevce, pa sve do fabrike za prečišćavanje otpadnih voda i do samog mosta. Što znači da, kao što vidite, koristimo i decembar i januar, i verovatno deo februara kada su lepi vremenski uslovi. Investicijom rehabilitacije opštinskog puta Gornja Jajna – Bunovški Čifluk upravlja preduzeće urbanizam i izgradnja, a rok za završetak radova je bio 30 dana. Poljoprivredna savjetodavna stručna služba Leskovac tradicionalno i ove godine organizuje zimsku školu koja će trajati 3 dana. Prvog dana zimska škola održana je za poljoprivredne proizvođače sa teritorije opštine Lebane. Obrađene su teme iz oblasti voćarsko-vinogradarske, ratarsko-povrtarske, stočarske, proizvodne i u oblasti zaštite bilja, rekao je Nenad Stefanović, savjetodavac za vinogradarstvo i voćarstvo poljoprivredne savjetodavne stručne službe Leskovac. Pre svega moram da napomenem da svi naši poljoprivredni proizvođači su vrlo zainteresovani za sve naše obuke, za sva naša predavanja, za sve naše tribine koje organizujemo, pošto po planu i po merama Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede smo u obavezi da održavamo sva predavanja, tribine u svim opštinama u našem jabučkom okrugu. Znači, u Bojniku će biti obrađene teme iz oblasti zaštite bilja i to pre svega šta i kako i na koji način izvršiti suzbijanje tripsa u proizvodnji. Zatim će biti obrađena tema iz tehnologije proizvodnje kupine, gde ćemo tom prilikom na neki način obraditi sve ono najznačajnije mere i pripreme koje je potrebno svaki poljoprivredni proizvođač, ozbiljan voćar, da ih produkuje u svojoj poljoprivrednoj proizvodnji. Također biće obrađena tema i u aktuelnoj seti jari kultura na području Jablaničkog okruga, zatim pravilna primjena đubriva, šta, kako i na koji način i koju količinu je potrebno da svaki poljoprivredni proizvođač baci u sklopu svoje intenzivne proizvodnje, da li je to ratarsko, voćarsko ili povrtarske proizvodnje. Nadamo se da će svi naši poljoprivredni proizvođači sa ovim temama koje smo ovom prilikom obuhvatili biti zadovoljni. Sutra sa početkom od 10 časova zimska škola biće održana za poljoprivrednike sa teritorije opštine Bojnik u sali Skupštine, a u sredu 31. januara u Leskovcu u sali poljoprivredne savjetodavne stručne službe Leskovac. Gradski odbor Srpskog pokreta Dveri u Leskovcu obeležio je svoju stranačku slavu Svetog Savu.
Činu sečenja Slavskog kolača prisustvovali su stranački funkcioneri, članovi, aktivisti kao i prijatelji i saradnici. Sveštenik Slaviša Stanović, obraćajući se okupljenima, rekao je da je krsna slava zaštitnik jednog doma, porodice i društva. Svi znamo da smo 500 godina bili pod turskim ropstvom, ali ni tada se ime Svetog Save nije ugasilo, nego je i tada svetlelo i obasjavalo put ka Hristu, ka Bogu, put ka onome što nam je ostalo od njegovog vremena, kazao je Slaviša Stanović. Da je naš Sveti Sava rodonačelnik svega onoga što je dobro i svega onoga što je plemenito. Rodonačelnik pre svega pismenosti, rodonačelnik prvih škola, rodonačelnik prvih bolnica, ali i ono što ne smemo da zaboravimo i ono što treba prvo da nam bude na umu, rodonačelnik i naše državnosti. Naša dužnost i odgovornost da tu državnost očuvamo, ali i čiste duše i obraza predamo našoj deci kako bi mogli da kažemo da smo bili dostojni života na zemlji na kojoj je živio i sam Sveti Sava. U ime domaćina prisutnima se obratio Predrag Mitrović, koji je rekao da su Dveri prošle kroz razne faze dejstvovanja od jedne male grupe studenata koja se pre 19 godina okupila i koja je širila ideje Svetosavlja, pomagala širom Kosova i srpskih zemalja, povezivala Srbe u rasejanju do političke partije koja je danas parlamentarna i koju čine ljudi koji su dostojno ušli u politiku. Poenta našeg večerašnjeg okupljanja je da shvatimo da Sveti Sava i njegov lik i njegovo delo treba da budu smernica i putokaz srpskom narodu i srpskim pokolenjima. Evo, navršit će se 853 godine od kada je Dubočica ušla u sastav srednjovekovne Srbije. U sastav srednjovekovne Srbije Svetog Simeona Mirotočeva, odnosno Stefana Nemanje. Ali se ništa nije promenilo gotovo 1000 godina unazad. Istorijske prilike su šibale Srbiju i sa istoka i sa zapada, identično periodu koji je danas. Ti ljudi tada su imali izgleda više morala, ti ljudi su izgleda imali više svesti. Živeli su i pod Turcima 500 godina, u najvećim mukama se nisu odricali onoga što su im preci zavetovali. Današnji političari su izgleda političari koji polaze od realnosti. Nema realnosti u politici, pogotovo kada je reč o interesima države, kada je reč o teritorijama, kada je reč o onome za šta su se vekovima borili naši sveci, naši velikani i prost narod. Niko nema prava da se odrekne nijednog pedelja zemlje, gde su srpska groblja, gde je srpska krv, gde su srpske zemlje. Ovogodišnji slavljenik Marko Mladenović slavu je za narednu godinu predao novom domaćinu Slađanu Stojkoviću. Akcije besplatnih preventivnih lekarskih pregleda Saveta za zdravstvo Gradskog odbora Srpske napredne stranke nastavljene su i tokom vikenda. Priliku da prekontroliše svoje zdravlje u ovoj akciji imali su meštani Gradašnice. Ideja sa kojom je pre nekoliko godina pokrenuta inicijativa da se podigne nivo svesti stanovništva o značaju prevencije, odavno je dokazala svoju opravdanost jer se pozivu lekara svakog vikenda odazove veliki broj građana. Ove akcije od velikog su značaja zbog toga što pokazuju našu želju i nameru da se približimo svakom građaninu, posebno onima koji žive daleko od ambulanti i zdravstvenih stanica, kaže član Saveta za zdravstvo Gradskog odbora Srpske napredne stranke Milena Tošić. Savet za zdravstvo Gradskog odbora Srpske napredne stranke i danas pruža podršku preventivnim lekarskim pregledima u želji da što većem broju naših sugrađana pružimo mogućnost da prekontrolišu svoje zdravlje. Veliki broj naših lekara i danas na terenu. Svakog vikenda obavi se nekoliko stotina lekarskih pregleda. Samo tokom jučerašnje akcije obavljeno je ukupno 260 lekarskih pregleda. To dovoljno govori o uspešnosti ove dugogodišnje inicijative koja ima za cilj očuvanje i unapređenje zdravstvenog stanja naših sugrađana. Posebno nastojimo da izađemo u susret starim ljudima koji se otežano kreću, tako da ove akcije uključuju i veliki broj kućnih poseta. Akcije preventivnih lekarskih pregleda Saveta za zdravstvo SNS-a juče su sprovedene u još nekoliko sela. Priliku da prekontroliše visinu krvnog pritiska i šećera u krvi juče su, pored meštana Gradašnice, iskoristili stanovnici Jarsenova, Rajnog polja i Gornje i Donje Kupinovice.
U saradnji javnog komunalnog preduzeća Komunalac, odeljenja komunalne policije Porvener Webera i vodovoda, u dane vikenda očišćenje divlje deponije u selu Živkovo, nadomak puta M1. Zahvalnost povodom uređenja ove površine svima službama koje učestvuju u realizaciji ove akcije uputila je ispred mesne zajednice Živkovo Milena Ristić i apelovala na stanovnike ovog dela da smeće odlažu na za to predviđenim lokacijama kako bi se očuvala životna sredina. Uređenje ove deponije je od velikog značaja za meštane sela Živkova jer je predstavljala veliki problem i veliki izvor zaraze. S ovog mesta apelujem na sve meštane ovog sela da ne bacaju smeće na ovim takozvanim divljim deponijama, već da odlažu na mestima i u sredstvima koja su predviđena za to. Ovim putem bih se zahvalila gradonačelniku dr. Goranu Cvetanoviću, zatim javno-komunalnom preduzeću Komunalac, javno-komunalnom preduzeću Vodovod i komunalnoj policiji koji su nam izašli u susret i koji su nam omogućili da uspešno očistimo ovu deponiju. U prethodnom periodu u Živkovu je uređeno poravnanje neasfaltiranih ulica, poravnanje atarskih puteva na brdu, čime je meštanima Živkova omogućeno da lakše dođu do svojih njiva. Asfaltiran je regionalni put koji polazi kroz ovo selo i kompletno je promenjena ulična rasveta, ističe Milena Ristić. U poslednjih 6 godina lokalna samouprava je u saradnji sa javnokomunalnim preduzećem Komunalac, odeljenjem komunalne policije Porvener Weberom, očistila preko 350 divljih deponija na nešto više od 200 različitih lokacija. Za nesavesno deponovanje smeća pokrenuto je 8, a za stvaranje nečistoća na javnoj površini 22 postupaka kod sudije za prekršaje. Većina postupaka je još uvek u toku, a prekršiocima su izrečene minimalne kazne od 5.000 dinara.